Ovo što sada slijedi, poštovani gledaoci, može vrlo brzo da bude velika, ogromna bosanska priča i da bude od koristi našoj zemlji upravo u ovoj situaciji. Jasenko Selimović je državni sekretar vlade Švedske, a naš Strelija, bosanac, ima nekoliko završenih fakulteta, bezbroj nagrada, nevjerovatno uspješan čovjek, vođa liberala Švedske. Kako on može pomoći svojoj zemlji i kako još troje ljudi može pomoći Bosni i Hercegovini, a ne živi u njoj? Tako što ćemo mi pomoći njima, pa oni nama, sebi, Bosni i Hercegovini. Naša zemlja ima historijsku šansu da u Evropskom parlamentu, iako nije u Evropskoj uniji, ima čak 4 svoja čovjeka glasa mjesta. Samo naša dijaspora treba da izađe sutra i preko sutra na izbore u Švedskoj, Holandiji, Austriji i Sloveniji i glasa masovno. Imamo 4 mjesta u Evropskoj uniji. Dovoljno da pokrenu sa svojim strankama, kolegama u parlamentu koji budu izabrani, pokrenu akciju, bilo koju, bilo kakvu, veliku, ogromnu i pomognu svoju zemlju. Dakle, Jasenko, kako si, evo ga na liniji, kako si uspio da u tom finišu izborne kampanje organizuješ i učestvuješ i u humanitarnim akcijama, to znam da si uradio. S kim, kako, koliko, ko nam pomaže, samo Švedi ili naši Bosanci ili svi zajedno, kako teku te akcije i izborna kampanja odjednom, zajedno, obje, na koliko strane, to baš u finišu. Prvo da vam kažem, Senade, to je strašna nesreća, stvarno strašna tragedija koja nam se desila. I jedino što me raduje da smo se uspjeli organizovati ovdje, da puno ljudi radi i da puno ljudi skuplja pomoć, da pokušavaju da se organizuju. Ima tu i organizacija raznih. Ja pokušavam isto da zovem ljude koje ja znam, da nam doniraju novce, da šalju dole. Imaju neki kamioni koji se spremaju, puno je ljudi koji se organizovalo. I to je jedino što me raduje u svemu ovome. Jer ovo je baš velika tragedija i nažalost nam se desila i sad treba najbolje da se organizujemo, da nekako pomognemo kako god možemo. Kako? Gdje? S kim se skupljao tu pomoć u Švedskoj? Sa funkcionerima, sa narodom našim, sa Bosancima? Jeste, jeste. Ja sam pokušao, ja znam ljude na malo višim nivoima, pa onda njih ja pokušavam da zovem da nam nešto urade u Evropskoj zajednici, u Crvenom križu, u ovim organizacijama koje doniraju inače pomoć Bosni i Hercegovini. Ja pokušavam na tom nivou da radim. To je moja najbolja mogućnost da ja mogu da radim bolje nego drugi. Ali mi je jako, ja sam stvarno, jako mi je drago da se jako puno ljudi oko toga organizovalo da to radi. Ima, ja mislim da ima 20 raznih organizacija koje to radi ovdje. Ljudi danonoćno pokušavaju da nešto naprave, da koliko god može da pomogu. E sada pitanje. Srbija je u pristupu Evropskoj uniji samo zbog toga što je u pristupu, dobit će 1 milijardu eura pomoći zbog poplava. Šta bi Bosna i Hercegovina, da bi ona dobila tu 1 milijardu eura ili koliko bi novca, šta bi nam značilo da smo barem u pristupu Evropskoj uniji? Puno bi to lakše bilo. A? Da smo članica Evropske unije, sve bi to puno lakše bilo. U Evropskoj uniji imaju razni fondovi iz koje se može tražiti i pomoć, i ljudstvo, i neka oprema, i sve to lakše dolazi nego što dolazi sada nama. Ima jedan fond solidarnosti koji je ogroman sa velikim resursima i odatle se može tražiti novac za obnavljanje zemlje i tako dalje. Mi to ne možemo, nažalost, tražiti. Za nas se mora ići drugim putevima, jer mi nismo članica, ali sve bi bilo puno jednostavnije da smo članica Evropske unije. Nadam se da ćemo jedan dan biti i da će nam to biti puno jednostavnije da dobijemo neku pomoć. A ako Bog da, 4 čovjeka uđu u parlament i eto nam uspjeha. Ti si, a da kažem našim gledalcima, nevjerovatno uspješan čovjek u Švedskoj. Većina naših Bosanaca je uspješna, ali ti si društveno i politički najuspješniji čovjek. Rijedak si koji u tome se uspio. Kako ste to uspio uopšte tamo? Kako se tamo postiže uspjeh u Švedskoj? Šta je recept za to? Kako to ide? Kako se to dešava? Pa, čini mi se da ja nisam izuzetak. Ja sam možda uspio više nego što su drugi ljudi uspjeli, ali u ovoj zemlji su svi Bosanci jako dobro uspjeli. Napravili smo velike stvari, ljudi koji su došli ovdje rade jako puno, naša djeca studiraju jako puno.
Ja obično kažem ljudima, znate li da bosanska djeca studiraju na univerzitetima više i u većem stupnju nego švedska djeca. Da. I to je fenomenalna stvar. Čini mi se da ima neki poriv naših ljudi koji hoće da rade i da su jako uspješni u ovoj zemlji. I to mi je strašno drago, to mi je stvarno drago. Ti si zamjenik ministra rada, junior ministar, tako se kaže u stvari. Ti si državni sekretar tako važnog ministarstva. A ušao sada u politiku, evropske izbore. Šta ti je cilj u toj politici? Šta ti je cilj nakon takvog mjesta, sigurno, državni sekretar, to dobro zvuči, fenomenalno, da uđeš u politiku i u Evropsku uniju? Šta ti je tu meta, cilj, put? Pa, prešao sam u politiku zato što sam činilo se da se svijet ne može pjesmom promijeniti. Ja sam radio puno tu u medijima, radio sam puno u teatru, radio sam puno u filmu, ali je promjena toga, te neke promjene koje sam ja htio da se desi, koje sam ja očekivao, su išle puno sporije nego što sam ja mislio. U politici je puno direktniji način da se stvari donesu, da se promijeni, da se nešto učinje. I zato sam otišao u politiku, da pokušam da uradim to što hoću da napravim političkim putem. A radio sam kao zamjenik ministra do zadnjih, evo koliko, možda prije dva mjeseca sam prestao, da bi išao u kampanju, izbornu kampanju, a ovdje u Švedskoj se ne može biti ministar i voditi kampanja istovremeno, da se ne bi koristila pozicija zamjenika ministra, nego čovjek mora da dođe da postane, da da otkaz pa da onda vodi kampanju, kao što ja to sad radim. To može kod nas u Bosni, to je čak poželjno da si na funkciji. I kada si na funkciji, onda lakše dobiješ i pobjediš na izborima. To što ste zamrznuo, to je tako, ne znam kakav je to čin. Tako. Zašto si baš izabrao liberalnu partiju? To tako dobro zvuči, liberali. Senade, da vam kažem, ja nikad nisam volio kolektivizam. Ja. Nikad, stvarno. Ja. Ni prije, a posebno ne poslije rata. Činilo mi se da je to mnogo nesreće donijelo i da nam nije to ništa dobro donijelo. A ova moja liberalna partija me je prisvojila zato što su prvo tokom rata bili jako dobri prema našoj zemlji, jako su puno se borili za nas, borili su da drže granice otvorene, da izbjeglice mogu da dođu, bili su jedne od rijetkih partija koje su se stvarno zalagale za naše ljude i tu su me dobili prvi put. A onda konačno su me dobili kad su bili ovakvi pristalice Evropske unije. Liberalci su ovdje, tako da kažem, zaljubljeni u Evropsku uniju, hoće puno da urade, hoće da se ona proširi na Balkan i to mi je jako važno. Meni je to jako važno i zato sam liberalac. Potpuno si osvojio Švedsku na tom kulturnom i političkom planu i dao si dosta Švedskoj. Šta sada možeš da uradiš i za svoju zemlju Bosnu i Hercegovinu preko ovih parlamentarnih izbora? Šta možeš da uradiš za svoju zemlju? To nam je glavno pitanje. U Evropskom parlamentu. Šta je to konkretno, direktno, šta možemo da očekujemo od tebe? Pa, to što mi je najvažnije, to što mi se čini da je najvažnije da se nama desi, je da se ta Evropska unija proširi na Balkan. To mi je cilj partije ovdje koju ja pripadam, a to mi je jako stalo zbog te zemlje iz koje dolazim. I čini mi se da je to jedna ambicija koja može da se ostvari ako uspijemo da se organizujemo, ako nas ima dovoljno, ako podupremo naše ljude i ljude koji o tome govore. Treba nam jedna organizacija i treba nam jedna struktura, ali čini mi se da je to vrlo moguće da se ostvari, jer se ostvarilo zemljama koje su bile lošije nego Bosna i Hercegovina. To se desilo Rumuniji, to se desilo Bugarskoj i čini mi se da Bosna i Hercegovina nije lošija zemlja, nego nismo se organizovali, nismo napravili kako to treba, a sad evo pokušavamo. Čini mi se, nadam se da ćemo to uspjeti i to mi je najveći, najprimarniji cilj toga što radim. To je tačno, bez uvrede, nisu Rumunija i Bugarska bolje od nas. Ko ti pomaže u izbornoj kampanji? Su Bosanci ili Šveđani? Su samo Bosanci? Ne, imam stvarno puno naših ljudi, javljaju mi se, hoće da rade za mene, pitaju kako mogu da radim, šta mogu da radim. Ja. Čak mi se javljaju, to mi je vrlo simpatično, javljaju mi se ljudi iz drugih partija, kažu ja sam socijaldemokrata, ja sam konzervativac, ja sam
onaj zeleni, ali molim te, ajde kako da ti pomognem. Jako mi je drago da mi ti ljudi pomažu. Hoće naši ljudi da se organizuju i da pomognu. Čini mi se da im je jako stalo da se to desi. Ali pošto je ovo velika zemlja, treba nam veliki broj glasova, treba da se organizujemo i da to napravimo. Jesu li tvoji liberali, tvoja stranka, jedini koji žele nas Balkance, Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji? Koliko ja se sjećam od druge stranke, to neće ili neće sada? Nekako samo liberali za nas navijaju. To je tačan podatak da samo tvoji hoće nas? Jasno. Ostali ili neće, ili se sakrivaju, ili kaže da će to treba da se desi, ali jednom, poslije, ne sada i tako dalje. Liberalci su uvijek bili pripadnici Evropske unije, jedni veliki promotelji te neke unije. Oni su uvijek htjeli da se ona desi, da se to proširi. I jako mi je drago što pripadam to partiji, posebno u kontekstu ovog proširenja. Jer smo stvarno jedina partija koja iskreno se zalaže za to i nadam se da ćemo se uspjeti. Ja sam neki dan dovodio ovdje u Štokholm vođu liberalne grupe iz sadašnjeg parlamenta i on je pred kamerama izjavio da će liberalci da podrže proširenje Evropske unije na Balkan. To nam praktično znači 100 glasova u parlamentu. I to je fenomenalno. Kad sam to uradio, pomislio sam, evo, ovo je prvi korak od toga šta ja mogu da uradim. I sad nam treba još više glasova, ali to je fenomenalno. Da imamo 100 ljudi koji će reći, ja hoću da se Evropska unija proširi prema Balkanu, prema svim tim zemljama u regiji i prema Bosni i Hercegovini. Dobro ovo zvuči, liberalci. Ovo naši gledalci ne znaju. Ja sam koji ima veliki problema sa švedskim i balkanskim nacionalistima. Tamo napadaju ga zbog Severnice, zbog... Čini mi se da su se ti ljudi postali, da su ti ljudi postali moji neprijatelji zato što sam ja branio istinu o tome što se desilo u Bosni i Hercegovini. To su neke grupe revizionista koje su pokušavale da predstave neku sliku rata u sasvom drugačijem pogled nego što je to bilo, koje su pokušavale da iskrive šta se desilo u Srebrenici, da prikažu to kao manje više neki sukob, neki vojski, nikakav genocid prema njima se tu nije desio i tako dalje. Ja sam vrlo se oštro protestovao protiv toga, ja sam pokušavao da kažem šta se desilo, ja sam pisao članke, obarao filmove, ja sam radio sve što sam mogao da kažem istinu o tome šta se desilo u ratu. I radeći to, napravio sam se, stvorio sam si neki broj neprijatelja, ali pravo da vam kažem, ne brinu me nimalo. Nek rade to što rade, ja ću se uvijek braniti, ja ću uvijek braniti istinu i uvijek ću pokušati da uradim za tu zemlju nešto što će nama biti bolje. A ulazak u Evropsku zajednicu nam je najvažniji i to pokušavam da uradim. Ali što... A ove budale, za njih se ne brinem, Bože moj. Ali ovi švedske budale koje su veoma moćne, uticane, to su političari, to su uticani novinari, vrlo popularni, oni te napadaju. Ko su ti ljudi? Gdje su oni sada? Kako su to, da li se to završilo? Da li to još uvijek traje, taj švedski nacionalizam, da tako kažem, prema tebi, napadi na tebe, zbog Srebrenice, zbog tvoje borbe? Je, to su iste grupe. To su povezane grupe nekih ekstremnih nacionalista i nekoliko političara, nekoliko voditelja. To je ista grupa manje više ljudi koji se time bave. Tu je bio neki voditelj sa švedske televizije koji, nažalost, i sad još uvijek tamo radi, ništa se nije desilo, uprkos tome što sam ja to pisao i stvarno rekao šta ljudi ti rade. Tu je bio neki socijaldemokratski političar koji, nažalost, još uvijek nisu ga izbacili iz partije, ne znam zašto ga ne izbacuju. Ja sam im fino pisao šta ti ljudi rade, šta pokušavaju da rade, ali ja se ne mogu baviti tim ljudima, ja se mogu baviti time što će nama nekog dobra donijeti. I to je, čini mi se, najvažnije što nam se treba desiti je da uvedemo tu zemlju u Evropsku uniju. Ja ću uvijek braniti istinu o tome šta se desilo, a pokušat ću da uradim nešto što je nama važno. A ne da uvijek budemo u defanzivi, nego i mi da nešto radimo u nekoj ofanzivnoj akciji koja će donijeti nama nekog dobra. Naravno, bravo. Imaš nekoliko fakulteta, Jasenko, izuzetno školovan, imaš veliku državnu funkciju. Nećeš gladovati ako ne uđeš u Evropski parlament. Ali hajde da malo računamo, koliko ti glasova treba da uđeš unutra u Evropski parlament?
Koja je to količina glasova? Koji je to broj glasova? Znao li se to? Neću gledati. Nadam se da neću gledati ovdje. Pa ne znam, ja kažem, otprilike 30-35 hiljada glasova mi treba da uđemo u parlament. To nije ni previše, a Boga mi nije ni premalo. Treba se dobro organizovati da bi se to desilo, naravno. Ajde da nekako razvijemo tu računicu. Negdje oko 60.000 naših Bosanaca ima u Švedskoj državljanstvo, ima švedsko državljanstvo, pravo glasa. Dakle, ako pola njih glasa, ti bi već mogao ući samo sa bosanskim glasovima u Evropski parlament. Dakle, imamo mi. Znate što se nade, to je dobra računica, to je tačno. Ali problem glasanja je da uvijek svi misle to će neko drugi da radi. Kao u Bosni. To će drugi da glasaju, a ja ne moram. Volim ga, ali ne moram ja da idem na izbore i da glasam. I kad svi tako misle, onda niko to ne uradi. Jer ja sam se bavio ovim prije 4 godine. Prije 4 godine sam pokušavao da idem na izbore u Göteborgu i tad to nismo uspjeli da uradimo. Falilo nam je 19 glasova. 19 glasova. To je grozno bilo. To je stvarno grozno bilo. Mi smo svi bili jako razočarani. Poslije se stvar riješila. Poslije nekoliko dana poslije tih izbora me je zovno ministar i rekao ja trebam zamjenika. Ajde molim te ako hoćeš budi mi zamjenik u ovom mandatu. Ja sam to pristao i tako se sve riješilo jako dobrim putem. Ali svaki glas je važan. Da. Svaki glas. To je nevjerovatno. Ja uvijek kažem ljudima, nemojte vjerovati da će to neko drugi da završi za vas. To morate sami vi da završite. Vrlo jednostavno, može se glasati svuda u Švedskoj i pozivam uvijek ljude da izađu na glasove. Za koga god da glasali, da izađu i glasaju. To je najbolji, najgori primjer koliko je svaki glas bitan. Samo 19 glasova na prošlim izborima je trebalo da imamo prvog Bosanca u Europskom parlamentu. Dakle, naši Šveđani mogu glasati, jel tako, mogu glasati bilo gdje da su u Europi na preputovanju, mogu glasati u Švedskoj, u svim švedskim ambasadama. Ovi koji su u Bosni i Hercegovini mogu glasati u ambasadi u Sarajevu. Dakle, to nije problem. Ne mora samo da se glasa u Švedskoj, već se može glasati gdje se god zateknu u švedskoj ambasadi. Nekako pokušam da vas mobilišemo, da vas gledate, a bosanski ste Švedi. Može se glasati na svakom izbornom mjestu, a ima ih, u Švedskoj ih ima beskonačno mnogo. Ima ih puno i u Evropi. Može se čak i u švedskoj ambasadi u Sarajevu glasati. Tako da ima jako puno prilike da se glasa. Ovdje ljudi pokušavaju da ohrabre ljude, država pokušava da im napravi što više mogućnosti da oni mogu glasati, da bi se to neko glasačko tijelo i na neki način pokušalo da formira svoju volju. I ova švedska država radi što više može da svakome pruži neku priliku da to uradi. Tako da to nije nimalo teško, traje 15 minuta, traje 2 minuta je meni trajalo kad sam ja glasao. I može se glasati svaki dan do 25. A 25. je gotovo. Ko tad nije glasao, to je propalo. Da, još sutra i preko sutra. Dakle, evo da ja vam nešto da kažem. Od 60.000 Bosanaca Šveda prošli put je glasalo samo 10%. To je samo 6.000. Zato vas pozivamo sve. Ja vas pozivam, ko će da me čuje, da sutra u subotu i nedjelju, zadnji dan, izađete na glasanje, pa i naši susjedi Hrvati i Srbi da izađu, komšije Srbi, mogu glasati sutra i u nedjelju masovno na izbor. Da imamo ne samo bosanskog, već nekako tim glasovima komšija i susjeda, da imamo i regionalnog predstavnika u Evropskom parlamentu, barem se to eto Srbije tiče. Dakle, ne samo bosanski, već i regionalni predstavnik u Evropskom parlamentu, jer ovaj cijeli region i traži tako. Kako ne, ja sam rekao svima, ova ideja uključenja Balkana u Evropsku uniju je ideja koja nama svima odgovara, u svim tim državama, u svim regijima, svim nacijama, svim mjerama. Ovo nije neki projekat jedne nacije, jedne vjere, jedne države. Ovo je neki projekat koji će svima nama dati neko blagostanje. Ja sam rekao ljudima, dobit ćemo bolju ekonomsku situaciju, dobit ćemo investicije, dobit ćemo neki trajni mir na tim krajevima, dobit ćemo i neki red koji nam je neophodan da bi nam se te države razvile i da bi narodu bilo bolje.
jer čini mi se da je stvarno narodu baš teško. Ne samo s obzirom na tu našu situaciju dole, političku i ekonomsku, nego čak i sad su evo ove poplave došle, pa sve gore bude. A ako uspijemo ove da savladamo, čini mi se da će nam neka budućnost biti malo bolja nego što je sada. Ja sam, imamo samo vremena za dva pitanja. Ja sam bio u Švedskoj nakon rata 10. puta, u više od 60 gradova. Znaju to naši u Švedskoj i sada i se pozivamo sve te naše velike, zavičajne, gradske grupacije da glasaju. Pozivamo naše iz Istočne Bosne, pozivamo Trebinjce, Krajišnike, Banjalučane, Prijedorčane, Sarajlije, sutra svi na izbore i u nedjelju u Švedsku, u Austriju i u Sloveniju za naše bosanske poslanike, zastupnike. Puno mi je drago što radite. Jako mi je važno da ljudi izlaze i glasaju, ne samo zbog mene, nego i zbog toga da se glasa. Ovo su važni izbori, važne se stvari završavaju i čini mi se da se mi moramo organizovati da nešto pomognemo našim ljudima, čak i onima u drugim zemljama koji nisu naši, a koji hoće nešto da urade za našu zemlju. Jer ima ljudi u svakoj evropskoj zemlji koji hoće nešto da nam urade. I ako im možemo pomoći, ako im možemo pogurati, onda će nama biti bolje. I to je neki lobby koji se može napraviti vrlo jednostavno. Ima velikih izbora, sada i evropski, poslije su i nacionalni i treba to raditi koliko god se može da se to napravi. Jasenko, sve ovo divno, krasno, bajno, ali žalosno. Meni je žao što ti, takvi ljudi poput tebe, nisu ostali u Bosni i Hercegovini. Koja je to energija, koja je to snaga? Žao mi zbog ove zemlje. Šta smo izgubili? Senade, puno hvala na tome. Meni se čini da je moje mjesto u Evropskom parlamentu, meni se čini da ja tamo mogu najviše uraditi i za Bosnu i za Švedsku i pokušat ću, ako budem izboren, ako me ljudi izaberu, da to napravim što bolje mogu. Čini mi se da na tom mjestu mogu napraviti puno za nas i puno za Švedsku koju ipak predstavljam i nadam se da će se to desiti. Pa samo da znaš da je ovo prvi put da ja navijam za nekoga na izborima. Onako, ti što ovako baš direktno navijam, ali znam. Pa jedno mora biti prvi put. Znam za koga navijam i u kojim interesu ove zemlje. Hvala ti puno, Jasenko, na svemu što su radio za našu zemlju, za sve što su radio i za Švedsku. Hvala ti što tako doslovno predstavljaš našu zemlju, naše ime, prezime ove zemlje u Švedskoj i ako Bog da u Evropskom parlamentu. Hvala puno. Hvala, to je Jasenko Selimović. Sada, poštovani gledalci, pozivamo još jednom sve naše Bosance i Hercegovce da glasaju sutra i u nedjelju u Švedskoj za Jasenka, ali obavezno i Bosance i Hercegovce u Austriji, Sloveniji i Holandiji. Imamo još tri kandidata bosanska na izborima. Evo imena. Glasajte za Neiru Kalkan. Neira Kalkan, ona je na izborima u Holandiji, ima 30 godina, savjetnica je u Evropskom parlamentu, a radila je i u Američkom kongresu. Sarajka, izbjeglica Neira Kalkan. Glasajte za Eminu Hadžić. Emina Hadžić, Slovenija. Ona je porijeklom iz Prnjavora, ima 34 godine. Direktorica je Zavoda KROG, to je jedna veoma uspješna međunarodna humanitarna organizacija. I najuspješnija Slovenka, a naša. Glasajte za Failu Pašić-Bišić. Faila Pašić-Bišić, također na izborima u Sloveniji. Ona bi mogla biti i prva bošnjakinja sa hidžabom u Evropskom parlamentu. Da malo parlament bude šaren. Ona je nestranački kandidat, porijeklom iz Sanskog mosta, rođena u Sloveniji. Glasajte za mladoga Alvina Bijedića. Ime mu je Alvin Bijedić. Na izborima u Austriji ima samo 22 godine. Student koji ponosno ističe da je Bosanac, iako nije rođen u njoj.